izašao je drugi javni poziv za konkurentnu poljoprivredu 2022. godini koji finansira Svetska banka i tu je vrlo popularno nazvan 50-40-10. Zašto je 50-40-10? 50% daje država, 40% ide na kredit proizvođača i 10% je učešće poljoprivrednih proizvođača. To im daje mogućnost da nabave nešto od sredstava koji su im potrebni za proizvodnju. Prošle godine je izašao za povrtarsku proizvodnju, a evo sad je raspisan, znači trajaće od 24. januara do 23. februara, važi za stočarsku proizvodnju. Jedan od uslova koji treba da ispune, naravno da imaju registrovano poljoprivredno gazdinstvo, da, što se tiče stočarstva, da nemaju više od 19 krava na gazdinstvu i ne više od 149 ovaca. Zašto je baš taj broj stavljen? Taj broj je stavljen zato što je iznad toga potpadaju po IPARD programu. Po jednoj drugoj osnovi mogu da apliciraju za svoje gazdinstva, za unapređenje ili za kupovinu određenih mašina koje su im potrebne. Jedino nije uračunata grla da se kupuju na gazdinstvu. Znači, ovaj projekat je samo za kupovinu mašine i olakšavanja, znači, rada na gazdinstvu, što se tiče poljoprivrednih mašina, propratnih, znači, svih tih mašina koje su potrebne na gazdinstvu da bi olakšale proizvodnju. Odnosi se, znači, na proizvodnju mleka, mesa i ribe, što kod nas ovde vrlo malo ima. Znači, pirotski kraj proizvodnje, znači, mleka i mesa. Tako da bih zainteresovane, sve koji su zainteresovani, mogu da se obrate našoj službi i možemo da ih uputimo ako žele da apliciraju za ovaj vid pomoći države.